Bismillahirrahmanirrahim. Koji je problem? Problem je musliman koji se drži svoje vjere. Kad su otrcali termin Vahabija i vidjeli da je to smiješno šta to govore, i vide da im se ljudi smiju što taj termin upotrebljavaju, jer zaista kogod išta zna o ovom terminu, vjerujte da je smiješno koliko se ljudi provaljuju upotrebljavajući ovu terminologiju. Allaha mi to je smiješno. Ja kad vidim obrazovanog čovjeka da iziđe na televiziju, da počne pričati i upotrebljava termin Vahabija, pitam se jel taj čovjek uopće ima razum. Ljudi koji upotrebljavaju taj termin, vjerujte, pitanje imaju li ljudi razum. Ne mogu vjerovati da ljudi nisu otvorili nikad knjigu da pročitaju o tome nešto. Jer to je zaista izvan pameti upotrebljavati ovu terminologiju u kontekstu u kome je upotrebljavaju. Znate šta znači Al-Vahhab? Šta znači Vahabija? Al-Vahhab je ime uzvišenog Allaha. To vam je isto da kažu Allahovci. Rahmanovci. A šta hoćete ime? Vrijeđaju Allaha, pazite, ciljano vrijeđanje Allaha uzvišenog. Ciljano vrijeđanje našeg gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. A što nisu, znate da se to veže za Muhammeda ibn Abdul Wahhab. Što nisu nazvali Muhammedovci? Zašto? Sedbenici Muhammeda. Ne, nego ciljano. Pazite, ta terminologija se cilja. To dolazi od ljudi koji pomno prate sve i ciljano izvode određenu terminologiju da vrijeđaju islam. Danas se poslije termina Vahabija upotrebljava termin Salafija. Zašto? Vrijeđaju Allaha terminom Vahabija i vrijeđaju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a zatim dođu sa terminom Salafija da vrijeđaju Ebu Bakra, Omara, Uthmana, Aliju, Talhu, Sa'ida, Ibn Zejda, Abdurrahmana ibn Aufa, da vrijeđaju Ebu Hanifu, Malika, Šafiju, Ahmeda i da nam vrijeđaju sve naše ispravne prethodnike. Pazite, sve ciljana terminologija da vrijeđaju naše velikane. Šta znači selef? U arapskom jeziku selef znači prethodnik. Selefu salih, naši ispravni prethodnici. Ko su naši ispravni prethodnici? Prvenstveno to su ashabi, zatim tabi'in, zatim tabi'in i oni koji slijede iza njih. I svi oni koji su bili na njihovom pravcu. Dakle, ciljano se bira termin selefija da se vrijeđaju naši ispravni prethodnici. I naravno, pokreću se muslimanske mase koje su neuke da sami vrijeđaju svoje velikane. Cilja, najlakše je pokrenuti neuku muslimansku masu da sami vrijeđaju sebe. To je taj propagandni rat. To je taj propagandni rat. Kako su pristupili toj problematici, tako studiozno, nemojte misliti da je to došlo tek tako nasumično. Nema tih stvari ovako dubokih nasumičnih. To ništa nije nasumično. To ništa nije nasumično. Šta su obilježja pod navodnim znacima Vahabija u današnjem vremenu? Šta nam je rekao naš gospodar? Šta smo mi? Naš gospodar rekao u Kur'anu da smo mi Vahabije. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nemojte umirati nikako drugačije osim kao muslimani. Mi smo muslimani. Mi kažemo vjerujemo u Allahu, u njegove meleke, u njegove knjige, u njegove poslanike, vjerujemo u sudnji dan, vjerujemo u Allaha i Kada. Mi smo muslimani i ne prihvatamo nikakvu etiketu. Mi smo muslimani na pravcu našeg poslanika, alejhi salatu vesselam, na pravcu naših ispravnih prethodnika, na pravcu naših velikana. To smo mi. I to je naša obaveza. I obaveza nam je da to branimo i da to govorimo. I nikada nećemo prihvatiti da nas neko naziva nekim drugim imenom osim toga. Mi smo muslimani i ne prihvatamo nikakve nadimke. Međutim, pazite, koliko se sve ovo dobro planira, da se na najjednostavniji, najperfidniji način vrijeđa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i naši ispravni prethodnici.
Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala im uvijek njihove spletke vrati u njihovo naručje, pa sva ta njihova silna borba protiv Allaha i njegovog poslanika, alejhi salatu vesselam, ne urodi plodom, nego Allah dželle šanehu uzdigne spomen Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on, alejhi salatu vesselam, samo dobija još više pristanica. Jer što više lažu na njega, Allah uzvišeni ga sve više štiti i širi njegov spomen. Su obilježja pod navodnim znacima vehabija u ovom vremenu. Prvo obilježje pod navodnim znacima kod vehabija u ovom vremenu je duga brada. Ja Allah. Adem alejhi salatu vesselam vehabija. Nuh alejhi salatu vesselam vehabija. Salih alejhi salatu vesselam vehabija. Idris alejhi salatu vesselam vehabija. Jahja, Isa, baš Isa alejhi salatu vesselam vehabija. Isa alejhi salatu vesselam vehabija, ba brada. Musa alejhi salatu vesselam i on vehabija. Ibrahim alejhi salatu vesselam i on vehabija. Ishaq, Jaqub, Jusuf, pa svi vehabije. Svi poslanici, svi vehabije, od prvog do zadnjeg. Abu Bakr, i on vehabije. Omar, i on vehabije. Uthman, i on vehabije. Ali, i on vehabije. Talha, i on vehabije. Abdurrahman ibn Auf, i on vehabije. Ebu Hanife, maša Allah, tebarakallah, brada njegova se vidjela iza leđa, kad ga pogleda čovjek s leđa, brada mu se vidjela. I on vehabije. Njegovi učenici, sve vehabije po redu. Buharija, i on vehabije. Muslim, i on vehabije. Ibn Mađe, i on vehabije. Nesaija, i on vehabije. Abdurrazak, i on vehabije. Ja Allah, Ahmed, Malik, Šafija, svi imaju brade. Nijedan od ovih pomenutih nije bio obrijan. Nijedan, od prvog do posljednjeg. Nijedan. A zašto se uzima brada kao moto za napad? Zato što je to vrlo jednostavno. To im je tako lahak način da napadaju na islam, jer su kod ljudi oni sve to dočarali šta je danas moderno, a šta nije. I na osnovu toga lako će uvrijediti muslimane, jer će im govoriti da to nije vjera. Pa tako kažu da Muhammed alejhi salatu vesselam nije ispravno radio zato što je puštao bradu. Pa ni Ebu Hanife nije ispravno radio zato što je puštao bradu. Ni Ahmed, ni Malik, ni Šafija, ni ashabi, ni jedan. Svi su oni pogrešno radili zato što su to činili. Šta ono drugo? Pa, kada samo gleda imali kraće nogavice od članaka, ako ima kraće nogavice od članaka, odmah znaj da je vehabije. Naša žena je sve vehabije. Ti kod na ulicu nađeš, one su vehabije na kvadrat. Nose, maša Allah, sukince iznad koljena, ne iznad članaka. Sve vehabije po redu. Ne, nije problem u ženama. Ne, žene smiju nositi iznad koljena, ali muškarci ne smiju nositi iznad članaka. Muškarci nose iznad članaka, to su vehabije. A žene smiju nositi iznad koljena. Zašto? Samo nek je suprotno onome što je Allah naredio. Pazite, sve su ovo ciljane stvari. Nemojte misliti da su ovo stvari nasumične. Nema ovih nasumičnih stvari. Ovo nije ništa nasumično. Ovo je sve dobro ciljano i dobro osmišljeno. Trojicu Allah neće na sudnjem danu ni pogledati, niti će ih osloviti bolnom kaznom, će ih kazniti. Jedan od njih je jedan od onih koji će zaslužiti takvu kaznu, a onaj koji je puštao da mu odjeća prelazi preko njegovih članaka, odnosi se dakle na muškarce. A žene su obaveze da njihova odjeća prelazi preko članaka, pa čak i preko stopala, da pokrije čitavo njihovo tijelo. Ali pazite, ovo su sve ciljane stvari, jer ovo je vrlo jednostavan način borbe protiv islama.